Svečanošću u Domu kulture obeležen je 1. mart, svetski dan civilne zaštite. Odlukom vlade povećane dozvoljene količine aflatoksina u mleku. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, više od polovine Evropljana živi u bučnom okruženju. Kakvo je stanje u našoj opštini? 1. marta 1952. godine iz štampe je izašao prvi broj Glasa Polimlja. U subotu umereno oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom oko 5 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Svečano obeležavanje 1. marta, Svetskog dana civilne zaštite, organizovano je i u Prijepolju. Svetski dan civilne zaštite obeležen je svečanošću u Domu kulture. Posetioci i gosti mogli su ispred i u holu doma videti opremu pripadnika vatrogasno-spasilačke jedinice, hitne pomoći i Gorske službe spasavanja. Svečanosti u velikoj sali doma prisustvovalo je opštinsko rukovodstvo, starešine i službenici policijske uprave Prijepolje, predstavnici vojske i brojnih javnih institucija, kao i veliki broj građana. Civilna zaštita u našoj zemlji ponovo dobija na značaju i intenzivno se radi na njenom jačanju i vraćanju ugleda kako bi se uspostavio pravovremeni i efikasniji odgovor društva na izazove i rizike kojima smo kao država izloženi. Neosporno je da civilna zaštita mora imati veći značaj u sistemu zaštite i spasavanja građana naše zemlje i da naše društvo mora ulagati mnogo više snage i sredstava kako bi se formirale dobro opremljene i obučene specijalizovane jedinice civilne zaštite kao preko potrebne dodatne snage koje će biti angažovane u vanrednim situacijama. Prezentaciju specijalizovanih jedinica civilne zaštite kao i ulogu jedinica opšte namene prezentovao je načelnik odeljenja za vanredne situacije Goran Posrkača. Kada ove redovne organizovane snage društva, kao što su pripadnici policijskih službi, odeljenja za vanredne situacije, Gorske službe spasavanja, hitne pomoći, nisu dovoljni da odgovore na izazove izazvane elementarnim nepogodama ili drugim vanrednim situacijama, zakonom o vanrednim situacijama predviđeno je da se organizuju i formiraju obuče i opreme jedinica civilne zaštite. Republika Srbija preko Ministarstva unutrašnjih poslova Sektora za vanredne situacije formira specijalizovane jedinice civilne zaštite, a lokalne samouprave, privredna društva, državni organi, ustanove formiraju jedinice civilne zaštite opšte namene. Obeležavanje ovog dana postaće tradicija, a prema međunarodnim standardima civilna zaštita predstavlja organizovan odgovor države na opasnosti koje ugrožavaju stanovništvo, materijalna dobra i životnu sredinu. Ona predstavlja celovit sistem i najširi oblik organizovanja, pripremanja i učešća stanovništva u humanitarnim aktivnostima i zadacima zaštite i spasavanja. Vlada Srbije donela je odluku da promijeni pravilnik o dozvoljenoj količini aflatoksina u mleku. Sa dosadašnjih 0,05 mikrograma po kilogramu, dozvoljena količina aflatoksina je povećana na 0,5 mikrograma, kao što je bilo do pre dve godine. Tako je jednim potezom pera rešeno, bar za vladu i ministra poljoprivrede, sporno pitanje prisustva ove opasne materije u mleku. Snižavanjem standarda bez jasnih i stručnih odgovora na brojna pitanja o uticaju na zdravlje, bez rezultata analiza mleka u Holandiji, bar nisu objavljeni u javnosti, političkim nadigravanjima i političkim odlukama, povećana je dozvoljena količina aflatoksina u mleku. Ministar poljoprivrede Goran Knežević kaže da je to odgovor na zahtev mlekara i proizvođača mleka. Mlekare po sad važećem pravilniku ne mogu da uzmu i da otkupe od proizvođača mleka zbog povećanog aflatoksina od 0,1 mikrogram,
to mleko i ono se ne plaća farmerima, imamo ogromnu ekonomsku štetu, a u principu to mleko bi se moglo izvoziti u 2/3 sveta. Znači od Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, Kine, Indije i ostalim delovima sveta i mogla bi se ostvariti sigurno velika ekonomska korist. Šta građani i građanke Prijepolja misle o ovoj odluci i da li piju mleko kao i ranije? Mleko i dalje koristimo, kupujemo naravno, ali ne više u prodavnicama, nego uzimamo domaće mleko. A ranije smo kupovali ono pasterizovano, a sad malo čekamo da vidimo šta će biti. A šta mislite o ovoj odluci vlade da se poveća? Nemam komentar na tu odluku stvarno. Ako bilo pre 2 godine nije bilo otrovno, zašto bi sad bilo otrovno posle 2 godine? Pijem mleko i pio sam ga i onda kad je... I davao sam u duše, leto se izbjegavao, domaće sam uzimao, a ja mislim da je najnormalnija odluka vlade za ovo povećanje, jer svugde u Americi je 0,5, u nekim zemljama Evropske unije je 0,5 i sad ne može biti otrovno posle 2 godine, pre 2 godine da bude zdravo, znači to je sasvim normalno. Imam dete, ali dajem joj, uglavnom imamo i na selu mlijeko i uglavnom je to dajemo, ako baš nemamo kupujemo. Nisam se baš nešto puno uplašila oko toga, jer ipak mislim da je to ipak neki trik vlade. Odgovore koje smo čuli verovatno su i rezultat toga što na naše trpeze uglavnom stiže mleko iz sela u našoj opštini i što se na pre 10 dana objavljenom spisku Uprave za veterinu nije našla ni jedna mlekara sa područja Zlatiborskog okruga. Ili smo sviknuti na mnoge nedaće, spremni sve da relativizujemo. U saradnji sa produkcijskom kućom Mreža iz Beograda, televizija Forum radi serijal priloga pod nazivom Dopuni priču. Ideja je da teme koje su podjednako važne za lokalni i nacionalni nivo radimo zajedno, s tim što produkcijska grupa Mreža priprema nacionalni, državni aspekt, a naša televizija lokalni. Danas emitujemo prilog serijala posvećen mapiranju buke u Srbiji. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, više od polovine Evropljana živi u bučnom okruženju. Iako se u Srbiji nivo buke meri i analizira više od 50 godina, država kasni sa sprovođenjem mera za ublažavanjem dejstva buke na stanovništvo. Prijepolje je mali i miran grad, kaže većina onih koji žive u njemu, kao i mnogi koji su ga posetili. Buka najčešće dolazi iz prirodnih izvora. Jednog od prepoznatljivih simbola Prijepolja, visećeg mosta. Zvuka koji dopire sa verskih objekata. Allahu ekbar, Allahu ekbar. Međutim, ulična buka koju stvaraju automobili, za mnoge ljude, naročito koji žive u centru grada, još uvek je neprihvatljiva. Meša Šendelj živi u stambenom bloku Podvaroš. Brza vožnja, bahati vozači, sve to čini da Meša ponekad nema mira u svom stanu. Evo ja ovdje stanim gore na ovom drugom spratu i posebno kad počinje proleće, leto, jesen, mi, tako reći, život provodimo na toj terasi. Nemoguće da razgovarate, recimo, na terasi. Apsolutno ne. Nemoguće, recimo, da ne primetite tu veliku buku, tu veliku frekvenciju auta. Toj buci jako doprinosi i vozači koji bez ikakvih razloga sviraju. Znači, ne može niko nikoga da sačeka bar jednu minutu, pola minute da nešto čovjek obavi, da nešto preuzme. A da zvuk ponekad ne mora biti glasan da bi nas uznemiravao, govori i naredna Mešina priča. A u mojoj zgradi, verovali ne, od 11 sati mašine se uključuju i što je najgore, verovali ne, od 12 do pola 1-1 usisivači rade. I zamislite vi sad, meni to nisam ja osjetio, ti ljudi, ali verujte da ja moram da pojačam ako gledam neki program na televiziji gde nema naravno prevode, govorimo jezikom, ja moram da pojačam malo jer to traje ili traje. Nadležni u ekološkoj inspekciji opštine Prijepolje kažu da pritužbe građana na buku nisu česte. U slučaju podnošenja prijave, opština poziva ovlašćene stručne organizacije za merenje buke da utvrde da li buka prelazi propisane granične vrednosti, koje u zavisnosti od područja variraju od 30 do 60 decibela. Evropska unija već 10 godina ima obaveznu direktivu zaštite od buke.
Prvi grad u Srbiji koji će dobiti stratešku kartu buke je Novi Sad, i to zahvaljujući projektu prekogranične saradnje sa mađarskim gradom Baja, finansiranom iz IPA fondova Evropske unije. Osim što ćemo dobiti strateške karte za jedan deo grada, dobit ćemo i iskustvo kolega iz Mađarske koji su u tome poprilično odmakli za dalji rad kad bude došlo na red izrada strateških karata buke za celu teritoriju grada Novog Sada i na osnovu tih strateških karata buke izrada akcionih planova za zaštitu od buke i smanjenje buke u životnoj sredini. Iako su predviđeni za izgradnju štitnici od buke duž puteva, za sada u Srbiji postoje samo na nekoliko mesta. Bio sam u Švedskoj pre dobrih par godina i pored autoputa bilo je jedno stambeno, manje stambeno naselje. Mogu vam reći da je ti zidovi za zaštitu od buke, da je to tako bilo dobro rešeno. Ja sam se stvarno začudio da kad sam bio u tom naselju, da to autoput kod da nije postojao. Do kraja godine Srbija će morati da raspiše tendere za mapiranje buke za gradove koji imaju više od 250.000 stanovnika i koji će mape morati da završe do 2015. godine. Gradovi ispod 100.000 stanovnika, među kojima je i Prijepolje, za isti posao imaju još 7 godina. Na današnji dan pre 61. godinu iz štampe je izašao prvi broj lista Glas Polimlja. Prvim posleratnim novinama u Prijepolju nastavljena je tradicija žurnalizma u ovom delu Srbije, čiji je začetnik bio Milivoje Žugić, koji je 1. februara 1932. godine pokrenuo novine pod nazivom Sandžak. Začetnik i utemeljivač prijepoljskog novinarstva Milivoje Žugić, pravnik po struci, zbog slobodoumnog pisanja često je kažnjavan i hapšen, a list je zabranjivan, pa je menjao ime u Rašku i Novi Sandžak. 6 godina je istrajavao i obavljao novinarski posao uz podršku umnih ljudi tog vremena. Od 1938. godine u Prijepolju je medijski vakum trajao sve do 1952. godine, kada je pokrenut list Glas Polimlja. Sa promjenama vlasti i odnosu prema medijima, i list je menjao u dva navrata ime i od 1989. godine traje pod nazivom Polimlje. 2007. godine Polimlje, čiji osnivač do tada bila opština, je privatizovano. Iz štampe je izašla knjiga Spomenica znamenite žene srpske, autorke Ljiljane Čubrić, a predstavljena je juče u sklopu proslave 64-godišnjice muzeja Vuka i Dositeja. Najuspešnije žene Srbije u različitim delatnostima i oblastima, od umetnosti do medicine, od knjeginje Ljubice do Milunke Savić, čija se imena povezuju sa pokretanjem važnih institucija i razvojem društva, tema su knjige Spomenar znamenite žene srpske. Knjiga Spomenar znamenite žene srpske posvećena je svim znanim i neznanim ženama u srpskoj istoriji, pre svega znamenitim onim srpkinjama koje su svojim radom, svojim utkanim životom u istoriju ove zemlje ostavile dubokog traga u našoj istoriji. Želela sam ovom knjigom da se na neki način odužim svim tim znamenitim ženama, ali i onim koje su takođe veoma mnogo se žrtvovale i za svoju otadžbinu, za svoje porodice, a koje nisu imale toliko sreće da budu poznate u našoj javnosti. Knjiga sadrži 12 biografija znamenitih žena 19. i prve polovine 20. veka i dve posebne celine o nastanku prvih ženskih društava u našoj zemlji. Izdavač je Zavod za udžbenike. Košarkaši Mileševca u subotu u Arilju igraju protiv istoimene ekipe utakmicu 15. kola druge muške regionalne lige Zapad. Juniori košarkaškog kluba RAS u subotu igraju derbi regionalne lige Zapadne Srbije za juniore protiv železničara iz Čačka. Juniori RAS-a su trenutno na prvom mestu, dok su gosti iz Čačka drugoplasirani. Utakmica se igra u hali gimnazije u 15 časova. Odbojkaši FAP Livnice u subotu gostuju u Takovu, gde igraju protiv Metalca. Odbojkašice Puteva Trendeks u nedelju igraju protiv Slobode S u Čačku. Ja sam...
I za početak marta meteorolozi ne prognoziraju značajne promjene u vremenskim prilikama u odnosu na februar. I dalje će temperature biti visoke za ovaj period godine i bez obilnih padavina. U subotu ujutru bit će umereno oblačno, a tokom dana bit će pretežno sunčano. Minimalna dnevna temperatura kretaće se oko nule, a maksimalna dnevna oko 5 stepeni. Duvaće slab vetar promjenjivog pravca. Snijega će biti samo na planinama uz povećanje oblačnosti. I u nedjelju i početkom sljedeće sedmice se očekuju slične vremenske prilike. Uglavnom oblačno, pretežno sunčano, toplo i bez obilnih padavina. Ovog marta u S-Commerce-u Merix, zeleni čaj i jasmin, 3 kg, 359 dinara. Kamelija, toaletni papir, dvoslojni, 24 komada, 239 dinara. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Svečanošću u Domu kulture obeležen je 1. mart, Svetski dan civilne zaštite. Odlukom vlade povećane dozvoljene količine aflatoksina u mleku. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, više od polovine Evropljana živi u bučnom okruženju. Kakvo je stanje u našoj opštini? 1. marta 1952. godine iz štampe je izašao prvi broj Glasa Polimlja. U subotu umereno oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom oko 5 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!